Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa poslanicima nemačkog Bundestaga Peterom Bajerom i Kristijanom Šmitom, sa kojima je razgovarao o bilateralnim odnosima, ekonomskoj saradnji i problemima u dijalogu sa Prištinom. Vučić je, govoreći o problemima u dijalogu sa Prištinom, istakao da je Srbija potpuno posvećena dijalogu u cilju postizanja kompromisnog rešenja, ali je Priština blokirala dijalog uvođenjem taksi na robu iz Srbije. Gradnja autoputa od Beograda do Zrenjanina počeće 2020. godine, najavila je danas potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović i istakla da će Zrenjanin biti jedna od tačaka novog investicionog ciklusa vrednog oko 5 milijardi evra. Reč je o izgradnji 58 kilometara autoputa od Beograda do Zrenjanina, čija je vrednost između 300 i 350 miliona evra. Radovi će trajati 3 godine. Od 2020. godine usevi u Šdrinu na teritoriji Srbije branit će se od grada protivgradnim sistemima Republike Srpske. To je dogovoreno na današnjem sastanku ministara poljoprivrede Srbije i Republike Srpske Branislava Nedimovića i Borisa Pašalića u Sremskoj Mitrovici. Nedimović i Pašalić razgovarali su o sistemima protivgradne zaštite, sektoru šumarstva, kontroli subvencija u poljoprivredi, zaštiti bilja i organskoj poljoprivrednoj proizvodnji. Potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, Mihajl Njilaš potpisao je danas s predstavnicima nacionalnih saveta nacionalnih manjina ugovore o dodeli sredstava za realizaciju godišnjih aktivnosti 17 nacionalnih saveta koji imaju registrovano sedište na teritoriji Vojvodine. Iz pokrajinskog budžeta izdvojeno je 60 miliona 100.000 dinara. Novčana sredstva određena su na osnovu ugovora, a dodeljuju se putem rešenja u 4 jednaka dela na kvartalnom nivou do kraja 2019. godine, do kada nacionalni saveti nacionalnih manjina imaju obavezu da dostave i izveštaj o namenskom korišćenju tih sredstava. Danas je počela sa radom internistička ambulanta za bubrežne bolesnike u Staroj Pazovi, a tokom aprila pregledi će se obavljati 2., 4., 9., 10., 17. i 23. aprila. Putopis kroz bajkovito rusko-srpske zemlje pod nazivom Ruske skaske autora Predraga Vukića bit će predstavljen pred staropazovačkom publikom sutra u sali biblioteke Dositej Obradović od 18 časova. U muzičkom delu programa nastupit će Tatjana i Artur Rikov. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić sutra će biti u dvočasovnoj poseti opštini Stara Pazova. Udovičić će zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave obići novu upravnu zgradu fudbalskog kluba Podunavac u Belegišu, a nakon toga predviđen je odlazak u sportsku salu u osnovnoj školi Nikola Tesla, gde će ministra dočekati članovi Novobanovačkog ženskog odbojkaškog kluba Omladinec. A odbojkašice jedinstva sutra će na svom terenu odigrati posljednju utakmicu 10. kola mini lige play-offa Super lige Srbije. U goste im dolazi ekipa Železničar iz Lajkovca, a utakmica će se odigrati u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 19 časova. Jedinstvo je apsolutni lider na tabeli, dok je Železničar na 3. mestu. Sutra promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili lokalnom pojavom pljuskova. Jutarnja temperatura od 3 do 9, najviša od 15 do 20 stepeni. Hvala na pažnji, pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova.